Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti iz Srpske radio televizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Osoblje ambasade Srbije iz Skoplja. Pozvano na konsultacije u Beograd, predsjednik Srbije kaže da ima dovoljno dokaza o veoma ofanzivnom obavještajnom djelovanju protiv određenih organa i institucija Srbije. Ponovo protesti korisnica naknada za majke sa troje i više djece. Ruske vazduhoplovne snage uništile konvoj terorističke grupe Daesh koji se kretao prema sirijskom gradu Deir el-Zor, više od 200 nemrtvih terorista. Ministarstvo spoljnih poslova Makedonije saopštilo je da je dobilo notu od ambasade Srbije u Skopnju kojom su obavješteni da je osoblja ambasade pozvano na konsultacije u Beogradu. Ministarstvo spoljnih poslova Makedonije notu je dobilo juče prenose makedonski mediji. Ministarstvo spoljnih poslova nije upoznato s razlozima ove odluke i stoga uspostavlja komunikaciju sa Ministarstvom spoljnih poslova Srbije. U skladu sa relevantnim odredbama Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, institucije Republike Makedonije preduzimaju mjere za zaštitu bezbjednosti i integriteta ambasade Srbije u Skoplju, navodi se u saopštenju. Makedonska televizija Telma je prethodno izjavila, pozivajući se na izvore iz Makedonskog ministarstva spoljnih poslova, da su svi zaposleni u ambasadi Srbije u Skoplju hitno povučeni na konsultacije u Beograd. Televizija navodi da nisu poznati razlazi za tu odluku, međutim navodi i da bi tim povodom danas mogao da se oglasi ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Prema saznanjima televizije Telma, Srpska ambasada je pozivajući se na Ženevsku konvenciju tražila od makedonskih vlasti da povećaju bezbjednost u cijelom objektu ambasade u Skoplju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su zaposleni u ambasadi Srbije u Makedoniji povučeni na konsultacije nakon što je od nadležnih obavještajnih organa dobijeno dovoljno dokaza o veoma ofanzivnom obavještajnom djelovanju protiv određenih organa i institucija Srbije. Pružili su ljudima u vladi Srbije, pružili su i meni dovoljno dokaze o saznanjima koji imaju o veoma ofanzivnom obavještajnom djelovanju protiv određenih organa i institucija Republike Srbije i naše, mi ćemo nastaviti prijateljske odnose da razvijamo između Beograda i Skoplja. Naše je samo da naši ljudi budu Pripremljeni, spremni, bit će vjerovatno i nekih promjena u našem osoblju i da se zaštitimo prijateljstvo između Srba i Makedonaca, a isto vremeno da znamo kako je delovati u drugačijem novom okruženju koje nama nije bilo poznato do pre nekoliko meseci. Ne bih dalje ulazio u bilo kakve rasprave, sve su špekulacije i mislim da će za 7 do 10 dana sve biti sasvim uobičajeno. To je posao države da s vremena na vreme uradite. Podpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić smatra da zamrznuti konflikt u vezi sa pitanjem Kosova Srbiji ne odgovara i kao rješenje predlaže normalizaciju bez priznanja, kojom bi se to pitanje rješavalo u tri faze, pri čemu bi smo od Evropske unije tražili konkretne ustupke za saglasnost o prijemu Kosova u međunarodne organizacije. Ljajić ističe da se rijetko gdje istorijski i etnički principi tako direktno i izoštreno sudaraju kao na Kosovu. Albanci su uvijek znali šta hoće na Kosovu, Srbi su uglavnom znali šta neće, ukazuje Ljajić, dodajući da su Albanci za ostvarenje svog cilja uvijek tražili jaku međunarodnu podršku prije svega Evropske unije i Sjedinjenih američkih država, dok su Srbi prkosili i jednima i drugima i vrlo često se inatili na vlastitu štetu. On smatra među međutim i da je povratak na staro nerealan. Ni Albanci to ne žele, a ni Srbiji nije potrebna jedna nefunkcionalna država s dva miliona ljudi koji tu državu mrze. S druge strane, Kosovo bez dogovora sa Srbijom i saglasnosti Rusije i Kine teško da može ostati država sa punim međunarodnim subjektivitetom, ukazuje on. Kako naglašava, bez obzira na diametralno različite polazne pozicije oko konačnog statusa Kosova, jedno je sigurno stanje zamrznutog konflikta ne odgovara ni jednima ni drugima, odnosno koči i jedne i druge u ekonomskom razvoju, evropskim integracijama i modernizaciji. To međutim ne znači da je alternativa zamrznutom konfliktu da se sad ili odmah riješi konačni status Kosova ističe Ljajić koji smatra da su društva i u Srbiji i na Kosovu nespremna za cjelovito rješenje. Zato mi predlažemo jedno srednje rješenje, normalizaciju bez priznanja, kojim bi se pitanje Kosova otvorilo odmah i rješavalo u tri faze, navodi potpredsjednik vlade Srbije. Prva faza bi, objašnjava, podrazumijevala otklanjanje svih barijera za punu ekonomsku i trgovinsku saradnju između Srbije i Kosova, kao i slobodno kretanje bez postojećih administrativnih ograničenja ljudi, robe i kapitala. U tom cilju predlažemo da se na sjeveru Kosova formira slobodna ekonomska zona koja bi bila otvorena za ulaganje i iz centralne Srbije i sa Kosova kaže Ljajić. Druga faza bi prema njegovim riječima uključila otvaranje pregovora o imovini Srbije na Kosovu, kulturnoj baštini i formiranju zajednice srpskih opština. Treća faza bi otvorila pregovore oko članstva Kosova u svim međunarodnim organizacijama izuzev ujednjenih nacija. Za svaku saglasnost Srbije za prijem Kosova u pojedinačnu organizaciju tražili bismo konkretne ustupke od Evropske unije u smislu realizacije velikih infrastrukturnih projekata, ali i ustupke koji pod podrazumijevaju ubrzaniji put ka Evropskoj uniji, navodi on. Kako napominje, to ne znači da tražimo povlašćeni status u procesu pridruživanja bez ispunjenih osnovnih kriterijuma i standarda, već samo da se ne postavljaju nepredviđene prepreke na putu ka Evropskoj uniji. Nakon što bi bio postignut dogovor oko ova tri pitanja, navodi, potpisao bi se sporazum o normalizaciji kada bi počeo takozvani prelazni period koji bi trajao pet godina, a u kojem bi se pratila realizacija postignutih dogovora. Korisnice naknada za majke sa troje i više djece zakazale su novi protest za četvrtak u 13 sati ispred skupštine Crne Gore. Sada kada ste se konačno uvjerile da su sva vaša nadanja pala u vodu, da više nema naknada, da je novim zakonom o izvršenju odluke Ustavnog suda učinjena i tekakva diskriminacija, vrijeme je da se probudite. Ili ćete da u duhu starih crnogorkih hrabro stanete u odbranu našeg doživotno stečenog prava, ili ćete da se prepustite vremenu koje će i dalje biti vrijeme potčinjenosti, mirenja sa sudbinom, vrijeme životarenja. Ako vam je pogled u vašu i budućnost svaša djece, to što ćete uživati gledajući kako vas hobotnica koja je posljednjih 30 godina porasla do ogromnih razmjera proguta zajedno s vašom porodicom, onda gledajte. A ukoliko hoćete da vam pogled u budućnost bude obasjan svjetlošću, onda sve dođite u Podgoricu sa svojim porodicama 24. avgusta da odbranimo naše doživotno stečeno pravo i da tražimo ostavke od onih koji su nas natjerali da izađemo na ulicu. Pozivamo i sve građanke i građane Crne Gore da izađu na protest i podrže majke, saopštila je predsjednica koordinacijonog odbora majki Željka Savković. Ruske vazduhoplovne snage uništile su konvoj terorističke grupe Daesh koji se kretao prema sirijskom gradu Deir el-Zoru, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ministarstvo odbrane je također istaklo da su ruske vazduhoplovne snage uništile više od 200 boraca Daesha, više od 20 vozila sa oružjem velikog kalibra, kao i oklopna vozila uključujući i tenkove. Avijacija vazdušno-kosmičkih snaga Rusije uništila je još jedan veliki konvoj terorista Daesha, koji se kretao prema Deir El Zoru, gdje međunarodni teroristi pokušavaju da se pregrupišu i opreme svoje posljednje uporište u Siriji, navodi se u saopštenju ministarstva ministarstva. Teroristi Daješa koje sirijska vojska i ruska avijacija potiskuju sa juga provincije Raka i zapada provincije Homs tokom avgusta pokušavaju da koncentrišu svoje snage u provinciji Deir El Zor. Uništavanje na području Deir El Zora postaće strateški poraz međunarodne terorističke grupe u Sirijskoj Arabskoj Republici ističe Rusko ministarstvo. Ranije je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu nazvao Deir El Zor ključnom tačkom na mapi Sirije, čije će oslobađanje biti odlučujuće u borbi protiv Daesha. Sjevernokorejski državni mediji je ovogodišnje vojne vježbe Sjedinjenih američkih država i Južne Koreje nazvao nesmotrenim potezom koji bi mogao da izazove nekontrolisanu fazu nuklearnog rata. Sjedinjene američke države i Južna Koreja počele su zajedničke redovne vojne vježbe u vrijeme povećanih tenzija i zaoštrene retorike američkog predsjednika Donalda Trumpa i Pyongyanga. Vježbe Ulči čuvar slobode, uglavnom kompjuterski simulirane ratne igre, održavaju se svakog ljeta i uvijek su izazivale oštre reakcije Sjeverne Koreje koja ih smatra probom invazije. Washington i Seoul navode da su u pitanju odbranbene vježbe. Sjevernokorejski državni mediji u nedjelju je ovogodišnje vježbe nazvao nesmotrenim potezom koji bi mogao da izazove nekontrolisanu fazu nuklearnog rata. Sjedinjene države i Južna Koreja su, uprkos tome, jutro s po planu počele 11-odnevne vježbe u kojima će učestvovati 17,5 hiljada američkih i 50 hiljada južnokorejskih vojnika, prema saopštenjima Američke vojne komande u Seulu i Ministarstva odbrane Južne Koreje. Predsjednik Južne Koreje Moon Jae-in izjavio je da Pyongyang ne smije da koristi vježbe kao izgovor za nove provokacije, dodajući da se vježbe održavaju redovno zbog stalnih provokacija sjevernog susjeda. Sjeverna Koreja obično na vojne vježbe Sjedinjenih država i Južne Koreje odgovara testiranjem oružja. Tokom prošlogodišnjih vježbi Pjongjang je lansirao balističku raketu s podmornice koja je letjela oko 500 km, što je najveći domet za tu vrstu oružja. Nekoliko dana poslije vježbi Sjeverna Koreja izvela je petu i najveću nuklearnu probu do tada. Sjeverna Koreja je prošlog mjeseca lansirala dvije međukontinentalne balističke rakete koje bi, prema ocjeni analitičara, mogle da pogode teritoriju Sjedinjenih američkih država, a poslije oštrih izjava i prijetnji predsjednika Sjedinjenih država upozorila je da bi mogla da lansira rakete u pravcu američkog ostrva Guam. Lider Sjeverne Koreje kasnije je rekao da će prvo vidjeti kako će Washington da postupi prije nego što nastavi s planovima lansiranja raketa. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas rekao je da ne razumije ponašanje administracije predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa u odnosu na izraelsko-palestinsko pitanje. Palestinski lideri se nadaju da će na sastancima ove nedjelje s Trumpovim izoslonicima saznati nešto više o njihovom planu za obnovu mirovnih pregovora Izraela i Palestinaca. Abbas je na sastanku s delegacijom Izraelske ljevičarske partije Mere rekao da je u razgovorima s Trumpovim izoslonicima u posljednjih nekoliko nedjelja čuo da podržavaju rješenje decenijskog sukoba po modelu dvije države za dva naroda, odnosno stvaranje nezavisne Palestine uz Izrael i zamrzavanje izgradnje jevrejskih nasilja na okupiranim palestinskim teritorijama, prenosi izraelski list Harec. Međutim, palestinski predsjednik kaže da oni odbijaju da to saopšte javno i da predstave izraelskom premijeru Benjaminu Netanjahu takav stav kao zahtjeve SAD-a, Sastao sam se sa Trumpovim izaslanicima 20 puta od početka njegovog presjedničkog mandata. Svaki put su ponovo naglasili kako uveliko vjeruju i kako su posvećeni dvodržavnom rješenju i obustavi izgradnje u naseljima. Ja sam ih zamolio da kažu istu stvar Netanjahu, ali su se oni uzdržali, rekao je Abbas, sudeći po zabilješkama jednog od učesnika sastanka u nedjelju. Abbas je također rekao da ne zna do koje će se mjere to odraziti na rezultate predstojeće posjete američke delegacije u okviru Trumpovih napora da obnovi mirovni proces posle više od tri godine zastoja. Predstavnici koje predvodi visok Trumpov savjetnik i Z. Jared Kushner posjetit će Jerusalim i Ramalu u četvrtak posle duge turneje po regionu. Palestinski predsjednik je rekao izraelskoj delegaciji da namjerava da zatraže od Kušnera da bijela kuće izrazi posvećeno rješenju sukoba po modelu dvije države kao i obustavu izgradnje naselja. Ne razumijem kako se ponašaju s nama. U Trumpovoj zemlji je haos u administraciji, rekao je navodno Abbas kako prenosi izraelski list Harec. Glavna tema sastanka bila je bezbjednostna saradnja s Izraelom koju je Abbas obustavio zbog nedavne krize oko brda hrama u Jerusalimu gdje se nalazi džamija Al-Aqsa. Palestinski predsjednik rekao je da se palestinska uprava obratila Izraelu nudeći obnovu neke vrste takve saradnje, ali da je Izrael nije odgovorio. U kabinetu Netanjahua je tim povodom saopšteno da su te tvrdnje pograšne. Ograničenja u radu američke ambasade u Rusiji su demarš Odgovor Rusije će biti brz i adekvatan izjavio je za Sputnik zamjenik predsjednika odbora za međunarodne poslove Savjeta Federacije i predsjedavajući komisije za zaštitu državnog suvereniteta Andrej Klimov Ovo je naravno demarš, nećemo ostati dužni. Ovdje će sve očigladno biti recipročno, rekao je Klimov. Sa svoje strane, Leonid Slucki, predsjednik odbora za međunarodne poslove Državne dume Rusije, smatra da američko ograničenje rada ambasade u Rusiji svjedoči o raspoloženju Vašintona za dalje ubrzano pogoršanje odnosa s Moskvom. Inicijativa daljeg pogoršanja, bilo da je to protjerivanje ruskih diplomata, bilo da je amputacija naše diplomata, diplomatske imovine ili ograničavanje mjesta izdavanja viza uvijek dolazi sa američke strane. Smatramo da je to dokaz raspoloženja u Vašingtonu za dalje ubrzano pogoršanje odnosa s Moskvom. O tome ćemo govoriti na svim uključujući i međunarodnim parlamentarnim platformama. Isticaćemo nerazumnost ovakvog pristupa. Navodi se na stranici Državne dume na mreživ kontakte. Ambasada je saopštila da će broj zaposlenih u Američkoj Hrvatskoj ambasadi u Rusiji uticati na proceduru dobijenja imigrantskih viza. Američka strana je ovo saopštila u vezi sa ranije najavljenim mjerama Rusije da će smanjiti broj zaposlenih u američkoj diplomatskoj misiji u Rusiji. Ambasada je objasnila da će od 23. augusta obustaviti izdavanje neimigrantskih viza širom Rusije. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra, u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru ujutru po kotlinama moguća magla ili niska oblačnost, tokom dana malo domjerena oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar umjeren do pojačan sjevernih, poslije podne u slabljenju, jutarnja temperatura od 5 do 22, najviša dnevna od 16 do 32 stepena. Podgorica pretežno sunčano, vjetar sjevero -istočni. uglavnom umjeren, u drugom dijelu dana u slabljenju, Jutarnja temperatura oko 21, najviša dnevna do 32 stepena. Detaljnije se možete informisati na našem sajtu srpskenovine.cg.com Pratili ste novosti Srpske radio i televizije. Hvala vam na pažnji i prijatno poslije podne.